Naknadu Agenciji za privredne registre za obradu finansijskih izveštaja od sad možete da platite online. Tim povodom šalter salu Agencije za privredne registre posjetila je ministarka državne uprave i lokalne samouprave Ana Brnabić, koja je rekla da će ovaj servis u budućnosti značajno olakšati proceduru i pojednostaviti rad privrede. Ona je kazala da resorno ministarstvo podržava sistem plaćanja platnim karticama za privredu, jer je to nešto na čemu će vlada Srbije i sva nadležna ministarstva, prije svega ministarstva financija i lokalne samouprave, posebno raditi. Nama je sada ostalo da sledimo primer APR-a i da uvedemo ovo i preko portala e-uprave i za građane Srbije koji su svakako zaslužili krajnje vreme da uvedemo i plaćanje platnim karticama preko portala e-uprava za sve servise koje pruža Republika Srbija. Osnova za uvođenje elektronske uprave u Srbiji da su to registri. Jedini registar koji mi imamo je registar privrede i on je ovde u APR-u. Brnabićka je naglasila da će se u ovoj godini raditi na uvođenju još dva velika registra i da je već počeo rad na tome, a to su registar građana i registar adresnih podataka. Direktor Agencije za privredne registre Zvonko Obradović kazao je da je prošle godine 157.000 kompanija i pravnih lica u Srbiji podnijelo finansijske izveštaje elektronskim putem uz upotrebu elektronskog potpisa, ali da ti izveštaji nisu mogli da se elektronski plate i da je bilo problema oko elektronskih potpisa. Sa ovim sistemom taj problem se rešava na jedan automatizovani način. Ne morate više juriti pešice, papirne uplatnice sa različitih mesta. I taj posao i te četiri tačke koje sam vam naveo, dakle, su od ključnog značaja i treba da omoguće korisnicima da im značajno olakšaju život i mi ćemo im to omogućiti, dakle, informacioni sistem će od danas biti dostupan. Obradović je podsjetio da se finansijski izveštaji podnose u dva koraka, odnosno prvo statistički do 28. februara i oni su besplatni, a konačni izveštaji se plaćaju i podnose do 30. juna. Prema njegovim riječima, sada je pripremljena i aplikacija za elektronsko potpisivanje, jer je oko toga prošle godine bilo problema. On u praksi otvara vrata da možete da primate i međunarodne sertifikate. Kada naša država bude donela odgovarajuću odluku da prihvati eIDAS standard i krene ka njemu, ova aplikacija će biti prvi alat koji je, recimo, na nivou 90% spremnosti da prihvati sertifikat Portugala, Irske, Velike Britanije, odnosno svih ostalih zemalja koje su prihvatile ovaj informacioni standard. Ta aplikacija, kako je dodao, je potpuno besplatna. Kako je rečeno, u Agenciji za privredne registre i elektronsko plaćanje mogu da izvrše bilo kojom vrstom platne kartice. Uslugu elektronskog plaćanja platnim karticama pružat će Komercijalna banka, koja je izabrana u postupku javne nabavke maja 2016. na osnovu kriterijuma najniže provizije i najkraćeg vremena za transakciju uplate. Aplikaciji za elektronsko plaćanje pristupa se preko internet stranice Agencije za privredne registre u registru finansijskih izveštaja.